وأين قرطبة دار العلوم فكان من عالم قد سما فيها له شان. Druga mertva, drugi stepen, a to je iman. Kaže وَهُوَ بِدْعُنْ وَسَبْعُونَ شُعْبَةً. On kaže 70 i nekoliko ogranaka. فَاَعْلَاهَ قَوْلُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ, kaže najuzvišeniji, taj najveći ogranak na najvišem stepenu je su riječi لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهِ وَاَدْنَاهَ اِمَاتَتُ الْاَذَانْ تَرِيق, a kaže a najniži stepen imana je otklanjanje nečeg što smeta na putu. Kaže wal hayau shu'batu min al iman, a stid je kaže također od ogranaka imana. Pa je zanimljivo ovdje da je spomenuto ovdje u ovom dijelu, znači kada je rečeno da je, da je iman 70 i nekoliko ogranaka, da, da u ovom, ovo je tekst hadisa naravno, ovo je ovdje što je spomenuto u nastavku, to je tekst hadisa koji je došao u dva sahiha. Ima više rivajeta, uglavnom spomenuto da je znači znači imamo u rivajetu je došlo da je 70 i nekoliko ogranaka, u rivajetu 60 i nekoliko ogranaka. Kod Buhari je došlo da je 60 i nekoliko ogranaka iman, dok je kod Muslima došlo da je 70 i nekoliko ogranaka. Bid'a znači od 3 do 10. Znači znači od 3 do 10, 70 ili 60 i još ono između 3 i 10. Bliži po vjerodostojnosti, Allah zna najbolje, bliži je rivajet kod Buharije. Znači bliži je rivajet kod Buharije, na što su naglasili mnogi muhadisi, a to je da 70 i nekoliko ogranaka. To je bliži sa strane vjerodostojnosti, ispravniji sa strane hadisa. Dobro. Znači u hadisu, u nastavku hadisa spomenuti. Znači spomenuti su tri vrste imana, znači kojeg imamo riječi la ilaha illallah, to je iman koji se ispoljava riječima. Da bi neko rekao la ilaha mora izgovoriti, to je znači ispoljavanje imana riječima. Onda imatetul adhan tariq, najmanji vid imana, a to je otklanjanje onog što smeta ljudima sa, na putu, neprijatnosti neke, to je djelo. Znači spomenuto je djelo, da je djelo od imana. A onda haja, stid je u srcu. Spomenuto je i ono što je u srcu. Tako da su spomenute sve tri ova oblika imana. Znači i riječima, i dijelom, i srcem. Ovdje autor navodi nam poslije. Autor nam navodi ovdje. Naravno, mi smo već prije naglasili, opet da naglasimo šta znači iman, definicija imana. Da, obično spominjemo definicije. Definicija imana, imamo opću definiciju, imamo specifičnu definiciju imana. Prije što krenemo u detalje ovog objašnjavanja. Opća definicija imana je, kaže, din alladhi bu'itha bihi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, kaže, vjera sa kojom poslat Muhammed sallallahu alayhi wa sallam. Znači to je da je iman u stvari vjera sa kojom poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to u stvari definicija al prijetno što smo govorili vjera islama, vjera dina. A u stvari kaže hakikatu, suština imana je tasdiqul jazim batinan wa zahiran billahi ta'budan lahu bi shar'in munazzal ala Muhammed sallallahu alejhi ve sellem wa maqam mushahadatul muraqabah. Kaže tasdiqul jazim, jasno nedvosmisleno uvjerenje, ubjeđenje, potvrđivanje batinu wa zahiren, i unutrašnošću i vanštinom, unutrašnjom znači uvjerenjima i vanštinom znači djelima, billahi ta'abuden, znači u Allahu dželešanu, ta'abuden, obožavajući Allahu dželešanu bi šer'i, sa šerijatom koji je objavljen, munezel ala Muhammed, koji je objavljen na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ala meqamin mušahade vol murakabe. Što znači na stepenu mušahade te murakabe. Mušahada kao da vidimo Allah dželešanuhu, odnosno murakabe, svjesni da nas Allah dželešanuhu, da on prati nas, da on nas vidi. To znači, to je opća definicija imana, koja u stvari ulazi da je iman u stvari vjera islam, sa kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A specifična definicija imana, to je ono što je nasuprot islama, a to je i'tiqadatul batine, uvjerenja unutrašnja. Uvjerenje u srcu.
Znači, ovdje, znači ova specifična definicija imana je u stvari nasuprot islamu. Islam su vanjska djela, a iman su unutrašnje uvjerenje. To kad se spoje, znači kad se spoje ove dvije riječi, ova dva termina kad spoje na jednom mjestu iman i islam, dođu sa ovim značenjem. A onda, znači, dolazi nam ovaj hadis, ovdje što je spomenuto, znači ovo što je spomenuo, ovdje šejh Muhammed ibn Abdul Vehab, da je iman 70 i nekoliko ogranaka i nastavak što je spomenuo, to je sve uzeto iz hadisa mutefekun alihi. Kaže u arkanuha sitetun, ruknovi imana su šest stvari. Pa je spomenuo, an tu'mine billahi wa malaketihi wa kutubi wa rusuli wa lijevmi l'akhir wa bil qadri hajrihi wa šarrihi kulluhu minallah. Kaže, iman je oni šest stvari što mi učimo. Ovaj. Ovi šest stvari su prije, ele, žene kad se ono hoće udati, muslimanke kod nas, kad hoće udati, onda ona efendija koji je nju vjenčava, on njoj kaže, hajmo prouči amen tu billahi, da bi sudala. Mora proučiti amen tu billahi da bi mogla proučiti da je uda, da je oženi, da slopi brak, da potvrdi svoj iman. A to ovi šest stvari, da vjeruješ Allah dž.šanu, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan i kader, dobro i zlo, da je sve od Allah dž.šanu. I onda je spomenuo ovaj kuranski ajet u suri Bekare, Kamer, dolazi onaj bitni dio za koji, na kojem se treba zaista zadržati, a to je, spomenut ćemo, znači ovo govorim što ćemo na narednom predavanju raditi, a to je da se spomeni od ovi šest imanskih ruknova. Šta je minimum da bi neko bio ubijeđen da bi se tretirao muslimanom? I ovo je vrlo bitna stvar. I rijetko ko da je spominju od učenjaka, od komentatora tri načela, kao što je to radio Salih Usajmi, šejh Salih Usajmi. Pa ćemo to spomenuti da zadržam na tome, jer je jako bitno. Svanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.